Nadam se da ćete dalje dolaziti u istom sastavu. Evo, ja bih se zahvalio našem novom treneru i starom. Jako smo sretni da smo ga kao Dinamo izabrali i on je izbor svih Dinamovca i kluba. Iza njega stojimo svi. Isto tako bih se zahvalio i Jakiroviću, možda sam opet krivo rekao, Jakiju ćemo reći onda, koji je danas bio i u klubu, proveo sa nama jedno izvjesno vrijeme, puno smo pričali o svemu i Dinamo ima sjajnu atmosferu, to će vam potvrditi i moji suradnici i prijatelji. Evo, to je najkraće i najbolje i najbrže.